Što čujemo intoniranje himni, šta mislite, kako su šanse da Lars Buchholz pobedi pred ovom fantastičnom publikom? Nenada Boravčanina. Boks je uzbudljiv sport i neizvesan, nikad se ne zna sa sigurnošću ko će pobediti zbog toga što su to takmičare slične konstitucije, slične kilaže i može svako svakoga da pobedi, odnosno da nokautira čak. Ja se nadam da do toga neće doći i da ćemo se radovati svi zajedno, obzirom da je sport mala dvorana sportskog i poslovnog centra Vojvodina puna do posljednjeg mesta, da mnogi stoje, nemaju mesta za sedenje, iako ima 2500 mesta za sedenje. Videli smo u uvodnim borbama da su svi naši borci pobedili, to je sjajno zagrevanje za ovaj meč, slobodno možemo reći sezone, dakle... Da, ovo je završetak sezone, obzirom da je u ovoj sezoni Nenad Borovčanin postao šampion Evrope u Banja Luci. Sad je kraj godine i nadam se da ćemo se svi radovati i sa uživanjem dočekati novu godinu i Božić. I svi pored malih ekrana se sigurno tome raduju. Prvi put na jednoj komercijalnoj televiziji, jedan ovako... bitan i važan meč. Mislim, ljudi iz Balkan Boksinga su rekli da bi želeli da ovo postane tradicija, da se boks ponovo vrati na male ekrane.
To je jedan od načina da boks zainteresuje mlade da se masovnije bave njime i sigurno iz takve velike masovnosti da bi onda i kvalitet bio nemerljivo bolji nego što je sad. Mi smo imali mnogo klubova, mnogo bokserskih centara, mnogo mladih koji su se bavili time. Sad u posljednje vreme toga nema baš toliko, ali nadam se da će ovo biti jedan od puteva da se boks vrati i na male ekrane, a i publika, odnosno mladi, da dođu u sale za trening. Evo i izazivača Larsa Buholca, momka koji dolazi iz Nemačke. On do sada ima 22 meča, 4 pobede. U 22 pobede, 16 nokautom, 4 poraza. Rođen je 7.7.1981. Dakle, ima 30 godina. Protivnik Nenada Boročanina je veoma opasan, obzirom da je poslednjih 9 mečeva pobedio, zabeležio sve pobede i to ga je kvalifikovalo da boksuje meč za titulu prvaka. Tako da ja se nadam da je naš šampion u dobroj formi, da je dosta trenirao kako bi odbranio titulu. Inače, psihološki mnogo je teže braniti nego osvojiti. Da, to se uvek kaže, ali ako je sudeći po tome što vi kažete da je, da je Nenadov protivnik dobio 9 uzastopnih mečeva, onda je sve na strani našeg boksera koji je dobio 28 poslednjih mečeva. Dakle, Nenad Borovčanin nema poraz u svojoj profesionalnoj karijeri. Jeste, to je tačno, ali kad gledaš rezultate boksera, s kim je koji bokser boksovao i gde boksuje, ipak ovo je motivi za respekt. Idemo sada na kolegu Miloša Maksimovića. Spektakla večeri vrhunskog boksa u Novom Sadu, u Srbiji. Večerašnji izazivač u borbi za evropski šampionski pojas u kruzer kategoriji u verziji VBO, 30-godišnjak iz Berlina, spreman kao i svaki Nemac. Ne odustaje tokom čitavog meča, bez obzira da li dobija ili gubi. Molim vas, molim vas, molim vas. Ima jak udarac. Ima jak udarac i zna da iznenadi, naročito kada umrtvi borbu. Rođen je 7. jula 81. godine. Visok 188 cm, težak 87 kg i 500 g. U karijeri ima 26 profesionalnih borbi, 22 pobede, 16 nokautom i 4 poraza, ali nikada nije pao. U plavom uglu iz Nemačke, Lars Buchholz! A 25. marta 1979. godine u Loznici rodio se jedan čovek koji je kao mater bio dvostruki šampion Srbije, trostruki šampion Jugoslavije, ekipni šampion Jugoslavije sa bokserskim klubom Loznica, ekipni šampion Bosne i Hercegovine sa bokserskim klubom Slavija iz Banja Luke, visok 189 cm, težak 90 kg i 400 g. Kao profesionalac koji je uspeo da završi visoke škole i da pobeđuje. Čovek sa 28 borbi i 28 pobjeda. 19 je dobio nokautom. 8 ne, ali samo na poene. Šampion Evrope od 11. juna ove godine. Večeras, prvi put, pred Novosađanima i celom Srbijom brani titulu šampiona Evrope. Nenad Borovčanin! Evo ga, naš Nenad, molim vas aplauz! Thank you.
Večeras su sa nama i posebni gosti. Sa nama je tu Ištvan Koko Kovač, nekadašnji olimpijski pobednik i zatim svetski šampion u profesionalnom boksu, sada direktor VBO za Evropu. To je naš specijalni gost, molim vas za jedan aplauz, pre nego što predstavimo sudije. Supervizor meča je istaknuti funkcioner VBO, gospodin Denis Zilmartin iz Londona. Sudije meča su Zoltan Enijed iz Budimpešte, Bulku Gabris iz Budimpešte, Mišel Leu iz Bukurešta i glavni internacionalni sudija ove večeri biće iz Banja Luke, Republika Srpska, sudija koji je sudio 14 svetskih titula, Zdravko Milojević. I sada, za sve vas ovde u Novom Sadu, u Spensu, za stotine hiljada gledalaca, pored malih ekrana, let's get ready to rumble! Ali mislim da će sada to uraditi da napadne i titulu svetskog šampiona, to jest da izazove. Vidjet ćemo posle ove borbe koji će biti na rang listi, inače svakako da će to biti velika stvar da se takav jedan spektakl održi u Srbiji. A verovatno takva organizacija Balkan Boxinga boks dovela i na Zlatibor, i na Kopaonik, i na takvo... U borbi za obranu evropskog šampionskog pojasa u kruzer kategoriji u verziji VBO